u saradnji sa Košarkaškim savezom Srbije, gradom Užicem i FIBOM kao svetskom košarkaškom organizacijom, Košarkaški klub Šampion iz Užica došao je na ideju da bude domaćin mini basket festivala posvećenog Mihajlu Mikiju Pavićeviću. Učešće na festivalu uzeće veliki broj mladih košarkaša i košarkašica 2013. i 2014. godišta iz više gradova koji će se takmičiti u dve kategorije. Imaćemo kategoriju dečaka 2012-13. Tu učestvuje 15 ekipa, imamo kategoriju, da kažem, i dečaka i devojčica 2014-15 i mlađi, tu učestvuje 11 ekipa. Otprilike očekujemo učešće preko 400 dečaka i devojčica. Imali smo ogromno interesovanje, nažalost morali smo zbog ograničenog vremenskog trajanja da mnoge ekipe odbijemo, tako da očekujem da ćemo sljedeće godine, ako budemo pravili ponovo ovaj festival, da će biti znatno brojni i da će trajati više dana. Gosti našeg grada sutra bit će dečaci iz Beograda, Kragujevca, Valjeva, starih i novih Banovaca, Lučana, Bajne Bašte, Arilja, Požege, imamo i 4 kluba iz Užica, tako da mislim da će to biti jedan lep košarkaški događaj. Gradski većnik Ratko Trmčić istakao je da će grad Užice uvek podržati događaje koji se organizuju u cilju promovisanja sporta. Također zahvalio se Košarkaškom klubu Šampion što je prepoznao značaj ovog festivala, a nada se da će to sutra i publika prepoznati. I očekujemo ovde dosta publike da navijamo i da, kao što sam rekao, uživamo u košarci, jer verovatno i siguran sam da u toj grupi dece biće budućih velikih košarkaša i velikih sportista. Inače, Mihajlo Miki Pavićević bio je košarkaški trener i predsjednik košarkaškog kluba Prvi Partizan u vreme kada su ostvareni najveći uspesi u istoriji užičke košarke. Također bio je i jedan od osnivača kampa na Zlatiboru, koji danas nosi ime legendarnog profesora Aleksandra Nikolića, u kome je svoje prve košarkaške korake naučilo više od 30.000 dečaka i devojčica, od kojih je mnogo njih kasnije nosilo dres jugoslovenske reprezentacije.